أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة Došli smo do 61. tačke od dijela Šerhu Sunne, gdje kaže Imam Barbehari: وَعَلَمْ أَنَّهَا لَمْ تَكُنْ زَنْدَقَةٌ وَلَا كُفْرٌ وَلَا شُكُوكٌ وَلَا بِدْعَةٌ وَلَا ضَلَالَةٌ وَلَا حِيرَةٌ فِي الدِّينِ إِلَّا مِنَ الْكَلَامِ وَأَهْلِ الْكَلَامِ وَالْجِدَالِ وَالْمِرَاءِ وَالْخُصُومَةِ وَالْعُجْبِ وكيف يشتري الرجل على المراء والخصومة والجدال والله يقول ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فعليك بالتسليم والرضا بالآثار والكف والسكوت. Znaj da se neće pojaviti otpadništvo, niti kufr, niti sumnje, niti novotarija, niti zabluda, niti sumnja u vjeri, osim zbog filozofije, apologetike, znači, i onih koji je slijede, zatim zbog rasprave samodopadljivosti, a kako će čovjek da se usudi raspravljati kad Allah subhanahu wa ta'ala kaže ma yujadilu fi ayati llahi lillezina kafaru, ne raspravljaju o Allahovim ajetima osim nevjernici. Zato ti je obaveza da se pokoriš, da budeš zadovoljan sa predajama koje su došle, atharima, podrazumiva se naravno Kur'an, sunnet Allahov poslanika, govora sahaba, tabina, znači imama ovog ummeta, i da to ostaviš, da ostaviš raspravu i da šutiš. Bilo je prije ove tačke sličnih tačaka, želimo pojasniti riječ zendaka, to je inače riječ perzijskog porijekla, a podrazumijeva se sa njom licemjerstvo, nifak. Nifak, da čovjek u srcu nosi kufr, a da jezikom i u vanjštini se pokazuje da je musliman. Kasnije ovaj izraz bio je oznaka ili označavalo se svakog onoga, nazivao se znači zindikom svaki onaj čovjek, svaka ona osoba koja bi ostavila vjeru. A u savremenom nekom izražavanju podrazumijeva se čovjek koji naginje, koji teži sekularizmu. Tako da, želi se reći, zbog ovih stvari koje smo spomenuli, pojavi se licemjerstvo, pojavi se kufr, pojavi se sumnje kod čovjeka, zbog rasprava, zbog oholosti, zbog samodopadljivosti. I zaista, braćo, veoma opasna bolest, samo dopadljivost. Kad čovjek počne da biva zaljubljen u sebe, da bude opčinjen svojim mišljenjem, svojim riječima, onda tu dolazi propast čovjeka. Kad čovjeka vidiš da puno govori ja, a? Boga mi, budi oprezan sa tim čovjekom. Jer vjernik sebe treba da smatra poniznim. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je to pokazao u riječima, ali isto tako i u djelima. Zato Allah subhanahu wa ta'ala po pitanju rasprave kaže ma yujadilu fi ayati llahi alladhina kafaru, da samo Allahovim ajetima raspravlja oni koji ne vjeruju. Slična tačka je bila prije toga, 62. tačka. Wal imanu bi anna Allaha yu'adhibu al-khalqa fi an-nari
في الأغلال والأنكال والسلاسل، والنار في أجوافهم وفوقهم وتحتهم، وذلك أن الجهمية منهم هشام الفوطي قال: إنما يعذب الله عند النار، ردا على الله ورسوله. Obaveza je vjerovati da će Allah subhanahu wa ta'ala svoja stvorenja koja budu, znači, ušla u vatru, kazniti u vatri gdje će biti okovani u lance, okove, kao što Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo u Kur'anu i kaže Allah čanu idhi laglalu fi anaqihim wassalasil, kad budu lanci, okovi na njihovim vratovima, gdje će nevjernici hudhuhu wa gullu, uzmite ga i stavite ga u lance, u okove, zatim ga bacite u džehennem, i da će vatra pržiti njihova tijela, da će dopirati do njihove utrobe, da će biti iznad njih, ispod njih, kao što kaže Allah šanu, lahu min džehenneme mihadu wa min fauqihim qawash, da će imati prostirku svoju vatru, njihova prostirka će biti vatra, iznad njih će biti vatra i sa svih strana dopirat će im vatra. Zašto ovo govori i spominje Imam Barbahari? Zbog toga što džehmije, između ostali vođa Mu'tezila, čovjek po imenu Hišam al-Futi, kaže da će Allah subhanahu wa ta'ala kažnjavati ljude kod vatre, obratite pažnju, raddan Allahi wa rasuli, odbijajući govor Allaha i poslanika sallallahu alejhi ve sellem. O čemu se ovdje radi? Mu'tezile također, to je stavije šarija, oni kažu da nema uzroka, negiraju uzroke, negiraju zakonitosti koje Allah subhanahu wa ta'ala postavio na zemlji. Oni kažu vatra sama po sebi ne prži, nego prži po naredbi Allaha subhanahu wa ta'ala. Nož ne sječe, ali kad dođe nož, oštrica do nečega, tada Allah subhanahu wa ta'ala naredi i to se rasječe. Obratite pažnju. Znači, vatra ne prži sama po sebi, nego Allah subhanahu wa ta'ala naredi vatri da ona prži. Jel, shvatate? To je njihova filozofija i to je njihovo mišljenje. I na ovakav način, postavljajući, negirajući uzroke, oni kažu neće Allah subhanahu wa ta'ala kažnjavati vatrom. Jeste razumjeli? Nego će Allah subhanahu wa ta'ala kod vatri, kod džehennema, kažnjavati. Jer vatra sama po sebi ne prži, nema tu osobinu, nema tu svojstvo. Jeste, šeitan dođe ljudima, pogledajte, o raznim stvarima raspravljaju i pričaju, pa jedno sunna u džemaa njima odgovara. Odgovaraju, Allah subhanahu wa ta'ala je svezao i postavio, stvorio zakonitosti. Od osobina vatre je da prži. Allah subhanahu wa ta'ala tako postavio dunjalučke zakonitosti. Zakonitost koja Allah subhanahu wa ta'ala postavio da oštrica noža sjeće. A kad Allah subhanahu wa ta'ala hoće, on može da poništi uzroke. Ja naru kuni bardan wa salam ala Ibrahim. O vatru, budi hladna i spasonosna na Ibrahim alaih salam. Allah subhanahu wa ta'ala je moćan, kadar da poništi određeni zakonitosti. Ali to je keramet, to je čudo, to je u odnosu na Ibrahim alaih salam muadžiza bila. I može se desiti neki keramet, kažemo, mimo poslanika, iz počasti da Allah subhanahu wa ta'ala neki dunjalnički uzrok poništi i da se desi čudo. Tako da je ovo negiranje uzroka i zakonitosti koje Allah subhanahu wa ta'ala postavio odvelo, pogledajte, kad su počeli da raspravljaju o dunjalučkoj vatri, počeli da raspravljaju o dunjalučkim zakonitostima, to je odvelo u akajsku meselu, pa su prenijeli svoje postulate kojima su išli, a kad su bili upitani šta će onda biti sa džahnemom, odnosno sa stanovnicima vatre, hoće li vatra kažnjavat, hoće li Allah kažnjavat vatrom? Sadate li? Kako? Kad na dunjalku tako govori, kaže, neće Allah kažnjavati u vatre, nego će kod vatre kažnjavati. Razumiješ, kumri, ne razumiješ? Je li jasno? Zašto kaže Imam Barbahari ovu stvar? Zato što je bila, znači, zato što Mu'tezile kažu da nema uzroka, da nema uzroka. 63. tačka. وعلم أن صلاة الفريضة
خمس صلوات لا يزاد فيهن ولا ينقص في مواقتها وفي السفر ركعتان إلا المغرب فمن قال أكثر من خمس من خمس فقد ابتدع ومن قال أقل من خمس فقد ابتدع لا يقبل الله شيئا منها إلا لوقتها إلا أن يكون نسيانا فإنه معذور يأتي بها إذا ذكرها أو يكون مسافرا فيجمع بين صلاتين إن شاء. I znaj da je namaz, farz namaz, pet vakata, pet namaza, ne dodaje se, niti se oduzima od njih, niti od vremena. Na putovanju je dva rekiata od namaza, osim akšama. Ako bude rekao više da ima od pet namaza, on je došao sa novotarijom. Ako bude rekao manje od pet namaza da je u islamu, isto tako je došao sa novotarijom. Allah neće primiti ništa od namaza osim ako bude u namaskom vremenu. Iz ovog se izuzima ako čovjek zaboravi, tada biva mu to opravdanje, gdje će klanjati namaz kad se sjeti, a ako je na putovanju, isto tako biva opravdanje, pa može da spoji između dva namaza ako želi, ako želi. Allah najbolje zna, ali želi ovom tačkom da odgovori rafidijama koji spajaju namaze bez razloga, bez opravdanja. Po pitanju namazke vremena, on ne vidi više od pet, ne vidi manje od pet, vidi pet vakata, pet namaza, ali kažu tri namazka vremena. Spajaju kod kuće i na putovanju nema nikakve tu kod njih razlike. Oni vide tri vakta, tako da je pet vakata Allah subhanahu wa ta'ala propisao, kao što znate, hadith o Mi'rađu, zatim hadith Buhari kad je došao čovjek Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Pa mu rekao Allahu poslaniku khams salavat kitabe Allahu ala ibad, pet vakata namaza Allah je propisao na svojim robovima. Pa je čovjek rekao hal alayya ghayruha, imali neki još mimo toga da klanjam? Kaže Allahu poslaniku la illa antatawwa, ne nema osim ako hoćeš dobro namaz neki da klanjaš. Ova i drugi hadisi Allahu poslanika s.a.v. su dokaz da vitr nije vađib, nije obaveza, nego da je pretređeni sunnet koji poslanik s.a.v. nije ostavljao niti na putovanju, niti kod kuće, niti na putovanju, niti kod kuće, a da je pet vakata farzova namaza. Pa ko bude rekao da ima više ili manje, došao je sa novotarijom, ali ovo je novotarija, šta? Novotarija kufra. Razumijete? Jer novotarija se dijeli na dvije vrste. Bid'a mukeffira i bid'a gajru mukeffira. Novotarija koja čovjeka izvodi iz vjere i novotarija koja čovjeka ne izvodi iz vjere. Zatim imate podjelu novotarije sa drugog aspekta. Bid'a aslije i bid'a gajru aslije. Novotarija koja je u osnovi sama po sebi novotarija, nema nikakvog utemeljenja u šerijatu. A druga, možemo, učenjaci kažu također, bida idafije, dodatna novotarija. Znači ima nekog uporišta i temelja u šerijatu, ali ne slaže se sa određenim stvarima, sa osnovom. Jer da bi jedan ibadet bio sunnet, odnosno saglasan sunnetu Allahu poslanika, ne mora da se podudara sa svih pet stvari, da se podudara šim jedino. Ne, da se podudara, da bi rekli da je jedan ibadet sunnet. Vrijeme, način, mjesto, količina, jeste. Količina, broj, kakvoća, sve to podrazumijeva da se ispunjavaju uslovi kod ibadeta, da se podudare sa ibadetom Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam.
Također i oni koji čine i oni koji čine nisu na istom stepenu. Tako. I sa tog aspekta imate podjelu. Ljudi novotara, ljudi koji čine novotarije iz neznanja, ljudi koji čine novotarije iz znanja, ali ne pozivaju nju. Jeste. I ljudi koji čine novotariju i znaju za nju i još pozivaju u nju, ne mogu biti isti. Ne mogu biti isti. I nisu isti. I sa takvog aspekta imate podjelu novotarije, kao što imate podjelu novotarije na osnovu zašto je novotarija vezana. Jer nije isto novotarija u ibadetu i nije isto novotarija u ubjeđenju, u akidi. Nije isto, opet, novotarija vezana u ibadetu, koja je vezana za temelje vjere. I imate stvari u ibadetu koje su od sporedni stvari vjere. Nije isto. Kao što isto tako u akidi imate stvari koje nisu od šta? Od temeljni stvari vjere. I shodno svim ovim podjelama čovjek mora biti obazriv. Čovjek neznalica se podučava, priđeš mu da ga podučiš, ako imaš priliku. Čovjek, jeste, ako imaš godina, neće čovjek da sluša mladog. Zatim, s druge strane, čovjek koji radi, a ne poziva, opet sa njim, drugačije za razliku od ljudi koji su glave, vođe, troše svoje živote, vrijeme, trud da pozivaju novotariju, nisu isti, ishodno svakim od tih i vrsta i ljudi treba prilaziti. A opravdanje ili razlog odvlačenja namaza iz njegovog vremena, on spominje ovdje šta? Spominje zaborav, može se spomenuti još i spavanje, tog umru, spavanje. Gdje kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Men nama salatine unasiha yusalliha idha zekeroha." Ko bude zaboravio namaz ili bude prespavao namaz, neka klanja kada se sjeti. Neka klanja kada se sjeti. A ako padne u komu, hoće li naklanjati ili neće naklanjati, pogledaj komentar Tirmizinog sunena u, kad smo spominjali tu, u uvodu namaz, odmah u početku, zaduženje namaza, detaljno, i po pitanju čovjek koji padne u komu, i po pitanju čovjeka koji se operiše, isto, pa bude pod anestezijom, jeste. Zatim, da li liči čovjeku ludom ili liči čovjeku koji spava, detaljno tu možeš da poslušaš. Znači, dugačka mesela. Ili ćemo ukratko da kažemo? Predavanje, tamam. Tako da je zaborav, opravdanje, ako čovjek zaboravi namaz, ne klanja onda kada se sjeti, i također isto kada se probudi. Pa ako bi čovjek zaboravio da klanja podne, a sjeti se u ikindijsko vrijeme, je li mu obaveza odmah da klanja podne? Obaveza odmah, kada sjeti u istom trenutku. Nije bitno, nekaj klanju ikindiju. Obaveza odmah. Ima vremena da klanja do sljedećeg vakta.
ima vremena do ulaska sljedećeg vakta. Općenito. Onoliko koliko može klanjati podne i ponovo ikindiju, ako već klanje ikindiju, jer uslov je redoslijed, tertib. Šta je dokaz za to? Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prespavao prilikom pohoda, odnosno vraćanja sa Tebuka, sa sahabima, kad je Bilal prespavao, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao šta je bilo, kaže ahade bi ajni, alladhi ahade bi ajnik, ko je tebe uspavao, Allah poslanik će mene uspavao. Svi bili umrli, umorni, čitav dan, čitav dan pješačili, hodali, naveče, zaspali, svi pospali. I više puta se to dešavalo i priliku povratka sa Hudejbije, ovo je događaj sa Tebuka, je poslanik sa selom nije korio, nije galamio, ko što kumru mi znao za galamne ženu, a žena odmah kriva što je prespao neko sabakovar, jel? Nije kod tebe? Tamam. Poslanik sa selom nije se naljutio, nije galamio, ništa, nego je naredio, pazite dobro, da se dignu ashabi, digo ih. Kaže, inne hume kjanun hadaron afihi šeitan. Na ovom mjestu je došao nam šeitan. I odtuda je propisano, ako čovjek prespava u jednoj sobi, saba, da se premjesti i ode u drugu sobu da klanja saba. Da ne klanja u istoj sobi. Jer kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ovo je mjesto gdje nam je došao šeitan. Šeitan izvršio nuždu, kako kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, u čovjeku uho, nije čuo ezan, prespavao. Tako da je poslanik sam naredio, brate, pažnju i otišao na drugo mjesto. E sad, koliko je trebalo da protekne vremena da se podigne vojska, koliko je trebalo vremena da odu na drugo mjesto pa da se ponovo pripreme za namaz, tako da je obaveza bilo odmah u istom trenutku čim se čovjek probudi ili sjeti, ne bi Allah poslanik sam odugovlačio. Jeste razumjeli gdje je pojenta? Gdje je smisao? Tako da učenjaci kažu, ima učenjaka kažu odmah na osnovu ovog hadisa, kao što ste vi shvatili, ali nije tačno. Ispravno mišljenje je da je ovo vađib muvasa. Vađib muvasa. Imate, znači, vađib koji je obavezan, ali ima svoje prvo i posljednje vrijeme. Prvo i posljednje vrijeme. Tako da, sve do ulaska sljedećeg namaskog vremena, u vremenu duha, možeš da klanjaš sabah. Naravno, bolje prije, što prije, ako se već desilo da čovjek prespava ili odmah čim sjeti, svakako da je bolje i preče i sigurnije, da ne bi čovjek opet došao šetama da ga, i tako dalje. Ali pitanje, je li moraš, je li čovjek riješen, ako odmah ne bude klanjao kada se sjeti, to je pitanje. Je li griješan? Nije. Ima vremena, do sljedećeg namaskog vremena, da dođe sa tim namazom, prvo jedan, pa onda drugi, jer uslov je redoslijed. Spominjali smo ovo, čak gore smo spominjali, znam detaljno, Spominjali smo na slučaju. Znam da smo, na Bjelovama, sjećam se, da smo gore pričali, spominjali ovo detaljno. Tamam. I na putovanju također, gdje se može spojiti podne i ikindija, bilo u podnevsko, bilo u ikindijsko vrijeme, a preče je kada? I dozvoljeno je akšam jacijum. Došli su predaje da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem spajao i u podnevsko i u ikindijsko vrijeme. Pa kažu islamski učenjaci, ako čovjek se nalazi na putovanju, znači podigo je sidro, prije ulaska podnevskog vremena, onda nek ide i nek nestaje da iskoristi vrijeme putovanja, razumijete, sve do ikindijskog vremena. Ali ako je već u logore negdje, znači stao je, a nastupilo je podnevsko vrijeme, onda je tada preče i bolje da čovjek, spoji odmah u podnevsko, podne i ikindiju, tako da ima iskorišteno vrijeme kasnije. Dok jedan učenjak kaže, u svakom slučaju preče je u prvo, u podnevsko vrijeme spojiti podne, i ikindiju, shodno haditha Allahov poslanika, znači kad bi upitne koje je najbolje vrijeme, najbolje djelo, što je rekao Allahov poslanik sa selem?
el salatu ala vaktiha, taj hadis je vjerodostojan, a namaz u prvo namazko vrijeme i on je. Tamam. Namaz u prvo namazko vrijeme, pa kao da je ovo odmah prvo namazko vrijeme, da čovjek odmah spoji šta i podne i kindiju, ali u dijelima fika naćete detaljnije to. Tamam. 64. tačka. Ez-zekatu min adh-dhahabi wal-fiddati wat-tamri wal-hububi wad-dawabi ala ma qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Fa in qassamaha fajaizun wa in dafa'aha ila al-imam fajaizun wallahu a'lamu. I propisano je davanje zekata od zlata, srebra, hurmi, zrnaste hrane, stoke, onako kako je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Čovjek koji daje zekat može sam da podijeli, a može da da imamu, vladaru, i to je šta? Dozvoljeno. Koliki je nisab zlata? Nisab. A? Koliko je nisab zlata? Nisab kila i 300, znači ko ima... A? Jeste se složili oko... Koliko je nisab? 20 miskala, što podrazumije 85 grama zlata. Od srebra je 100 dirhema. Ko se so, je, ne, 200 dirhema, halt. Što izađe 595 grama. 595 grama. Nisab za zrnastu hranu je 5 veskova. Koliko to dođe? A? A? Koliko dođe? Šta je vesak? Vesak. Ne, ne. Jedan vesak ima 60 sa. A jedan sa dođe 4 mudda. 4 pregršta. Znači, 5 veskova puta 60, samo malo, to je 300 sa. U jednom sa otprilike, zavisno, ne može se kilogramima, ali možemo otprilike, jer nepravilno je, kako smo spominjali više puta, i Ibn Kudame to spominje, napominje u dijelu Mugni, ne može se vagati, jer ovo je zapreminski. Zapreminski, jest. Jer 4 pregršta pšenice, suhe, nije isto kao 4 pregršta sirove. Isto je 4 pregršta, ali na težini nije isto. Tako da 300 sa od prilike u jednom sau, ako ima 2,5 kilograma, računajte. Koliko to dođe onda? 750 kila. Ili ako hoćemo još sigurni da budemo, da, znači idemo u korist siromaha, da kažemo 2 kilograma, 2 kilograma, to znači 600 kilograma otprilike, ili 650, zavisi, jeste razumijeli? Tu je nisab za, na primjer, pšenicu, za zrnastu hranu. Sad recimo, žetva pšenice bila, uatu haqqahu jeume hasadih, dajte pravo siromaha zekat na dan žetve, gdje čovjek nije dozvoljen da unese u hambar, u koš, prije nego što da zekat. Koliko je nisab? Najniža granica? Kažemo 600 kilograma. 600 kilograma, što naš narod na selu kaže 6 metara. Tako. Ko je ubrao pšenice 500 kilograma, ima li zekijata? Nema. Ko je ubrao 550? Nema. Jeste razumjeli?
više od 600 ili 650 ili ako kažemo, ako je dva, ne možemo govoriti u kilogramu, ali na ovakav način kako smo spomenuli, sa prethodnim pojašnjenjem, to je nisab. Donja granica. Što se tiče zekijata na prethodno pomenuto, na zlato i na srebro, znači detaljno smo to spominjali. Odrežio sam, mislim, nekih 6-7 predavanja, najmanje, po pitanju zekijata, sve smo spomenuli, to je bilo na Radio Nabi. Ali, nažalost, mislim da nije nigdje, bilo je kod jednog brata snimljeno, a detaljno, ja sam pravio tabele po pitanju i krava, i ovaca, i onaj, jest, tako. Uložio sam puno truda kad sam pravio tabelu, čak sam pojašnjavao, sjećam se od Šešćan Kiti kako je pojašnjavao detalje, kako ćeš računati. Na zlato. Zatim u čemu ćeš dati, kako ćeš računati u novcu da daš na zlato, na srebro i tako dalje. Satatel. Gdje ćeš proračunati nisab na način, na dan obaveze davanja zekijata na zlato, otićeš u zlatar da vidiš koliko košta, šta? Gram zlata. Ako je gram zlata 20 maraka, pomnoži sa 85 grama, koliko to dođe? 1600 maraka, još tamo... Maja. Jes, 1600 maraka, ako je 20 maraka. Još 5 tamo onih grama, 1700 maraka. I na takav način, ako sjećate, kad izađe u islamske zajednice, koliko je nisam, tako izračunava. Svatate li? A? Ne kažem, ali samo kažem, na takav način se računava, ja vam pokušam objasniti metod izračunavanja nisaba, da znate kako ćete, i to isto važi za novac. Jer pokriće novca, konvertibilne marke, ovdje kod nas šta? Zlato. I tu se gleda nisab zlata. Nisab zlata, i kažem, ko ima novca više od te količini, obavezno davati zekat. Ko ima manje od te ušteđevine, a koja je naravno preko godinila, mora biti godinu dana i tako dalje, ali mesela, kažem, ima puno mesela koje mora, i kamo sreće da neko uradi, šta ja znam, detaljnije neke stvari. Vidio sam jedan put prije, možda godinu, dvije godine, nako fine je bila manja knjižica za zekijatu, ali tabelarno je bilo isto prikaza, finih prikaza. Samo ne sjećam se ko je radio to. Nisam uopće vidio nešto sad da je bila raširena knjižica. Slučajno sam u jednoj džamiji, ne sjećam se strašno, samo sjećam se na stolu da sam vidio. Žurio na namaz, nakon par minuta pogledao sam i svidjela mi se knjižica, vjerovatno ima. I kažem, kamo sreće da neko to uradi. Jer ne možemo na brzinu takav način sada pojasniti. A što se tiče, na stoku se daje zekat na tri vrste. Krave, bravče, što podrazumijeva, šta? A? Ovce i koza, jeste. I deve. Na pet nisab je 5 deva, 30 krava i koliko ovaca? Jeste, 40 ovaca. A? Jeste. Še i nije spomenuo ovdje trgovačka roba i na to se još daje zekat. Trgovačka roba podrazumijeva bilo šta s čim čovjek trguje. Bez obzira. Samo je li nešto trgovačka roba i ispunjava li nisab, to automatski podliježe zekijatu ako prođe šta? Godina dana da trguješ s tim. Tako da obaveza čovjeku da napravi inventuru. Po prodajnoj cijeni nakon godine dana što radi. I da vidi koliko ima nakon godinu dana i da vidi i robu i novac. Sada, u tom trenutku u komu se zadesilo. I da je, po prodajnoj cijeni, daje zekijat. Gdje se gleda pravo siromaha da se zaštiti, ne po onoj cijeni nabavnoj koji si ti nabavio, nego po prodajnoj cijeni i onda da obračuna zekijat. I na glavnicu, i na šta? Zaradu, na sve. Sve ukupno. Napravi se inventura, stop, taj dan, izračuna se, vidi to, i daje se u čemu? U novcu. Jer ne možeš dati u hrani ili robi, jer to je šteta za siromaha, gdje njemu daš, on sebi onda
raspodjeljuje i kupuje što hoće. Dozvoljeno da ti daš to, a dozvoljeno je da daš imamu u islamskoj državi, na primjer, ustanovama određenim, kao punomoć, upunomoćiš i onda oni daju zekijat kategorijama kako Allah subhanahu wa ta'ala propisao. Samo zaista, kamo sreće da neko obradi zekijat detaljnije, jer ima puno nekih mesela koje čovjek treba da zna. Po pitanju ove trgovačke robe, ima neko da kaže da se ne daje na njoj? Sve. Sve što god zanijetiš, od momenta kad zanijetiš da trguješ sa nekom robom, ako ispunjava nisab i nakon godinu dana, jesi razumio? Od momenta kad nastupi, znači imaš nijet da trguješ, nakon godinu dana gotovo automatski. Auto, kuća, zemljište, pokretna, nepokretna imovina, životinje koje nisu, ne spadaju ove stvari, na primjer. Jesi razumijeli? A? Ali roba. Ako... Na primjer, pravi čovjek mu nije ko prodaje sir, meso i tako. Sve što je trgovačka roba. A ja sam pitao, ima neko ko kaže da... Trgovačka roba? Ne znam. Ne znam. To mi neka bilo nešto sam ja tu pogledao. Čudno ti je nešto. Ne, u sebi nije. Mislio sam... Koliko je zekija? 2,5%. Sve je 2,5%. 2,5%. Nije sve 2,5%. Osim stoke, ja. Ja. A je li isto procjena na trgovačku robu i na ovo ostalo? Zlato, srebro. Na zlato 2,5%. Na primjer, zlato stoji u kući ili pare, no, ja znam, stoje, ne vrte se. Pazi, što se tiče nakita, tu postoji razilaž među islamskim učenjacima. Da li je obaveza dati zekijat ili ne? Na nakit. Ebu Hanife obavezuje. I po tome, čak še bi Baz izdao fetve istu. Razumiješ? Jer se išlo u korist. Jeste, i to je sigurnije mišljenje. Mada, većina islamskih učenjaka kaže da na zlato koje koristi kao ukras, osim ako nije žena ili čovjek kupio zlato pa da pobjegni od davanja zekijata, razumijete, drži u tome imovinu svoju, to je nešto drugo. Ali ukras, većina islamskih učenjaka smatra da nema zekijata na to. Ste razumijeli? To je to. A u krompiru sad, skoro je bilo pitanje da li je osoba pregodini taj neka povrće na koje se odlučuje, da li je osoba pregodini godinu dana da bi se dao za zekijat? Prvo, rekli smo da se daje zekijat na dan žetve. Kako Allah Dželle kaže, "Vatu haqqahu yawma hasadi." Tu nije uslov preko godiniti. To je prva stvar. Drugo, ne daje se na zekat osim na osnovne prehrambene proizvode koji mogu da stoje. Jeste razumijeli? Nema zekijata na povrće. Nema zekijata na... A? Naprimjer, zekijata na jabuke. Razumiješ? Na voći. Nema na takav način, nema zekijata tu. Osim ako je trgovačka roba. Sad opet govorimo. Sve što god je trgovačka roba, vamo ide. Odmah se ustavaš ako trgovačka roba. Ali ovako, ubrao si kupus. Razumiješ? Špinat. Tu nema zekijata. Zekijat je na osnovne prehrambene proizvode koji mogu preko godiniti, koji se smatraju osnovnim prehrambenim proizvodima. Razumijete? Osnovni prehrambeni proizvodi. Tamam. Jel vrijeme? 10 minuta. Hajde onda da prepolovimo, tamam. 65. tačka. وَعَلَمْ أَنَّ أَوَّلَ الْإِسْلَامِ شَهَادَةُ أَنْ لَا إِلَٰهِ إِلَّا اللَّهُ وَأَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ وَأَنَّ مَا قَالَ اللَّهُ كَمَا قَالَ وَلَا خُلْفَ لِمَا قَالَ وَهُوَ عِنْدَمَا قَالَ. I znaj da je početak Islama šehadet, la ilaha illallah, svjedočenje, la ilaha illallah, i svjedočenje da je Muhammed Allahov rob i njegov poslanik. I da ono što je rekao Allah je onako kao što je rekao. Wala khulfa liman qal. Ovaj dio, odnosno ove riječi imama,
mogu značiti wala khulfa liman qal, ne treba niko da kaže suprotno od onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala rekao. A drugo značenje je da wala khulfa liman qal, da Allah subhanahu wa ta'ala neće iznevjeriti svoje obećanje koje je rekao. Kao što Allah subhanahu wa ta'ala spominje u Kur'anu na više mjesta da neće, šta? Iznevjeriti svoje obećanje. Braćo, kao što kaže Ebu Ubejde, Qasim, rahimahullahu ta'ala, u početku je Islam bio šta? Samo la ilaha illallah. Da čovjek posvjedoči riječima la ilaha illallah i naravno da to u srcu vjeruje. Da to srcem potvrdi. To je bio početak Islama. Jer nije bilo ni namaza, nije bilo posta, nije bilo zekijata, nije bilo ništa. Ništa nije bilo obaveza. I izdržati na tome sa imanom u srcu i šehadetom na jeziku je bila borba. Nije bilo džihada. Ništa. Zabranjeno čak bio džihad. Pa kako je iman jačao kod ljudi, Allah subhanahu wa ta'ala je propisivao postepeno jedan po jedan propis i svaka naredna pokornost koja je dolazila od Allaha subhanahu wa ta'ala, prvo namaz, pa onda kasnije šta? Post, druge godine po hidži, pa onda promjena kibli, s druge strane zabrane, kako su koje dolazile, sve to bio iman, sve jedno drugo šta upotpunjavalo, dok je Allah subhanahu wa ta'ala objavio, prošli put sam rekao na 83 dana, mislim. Mislim da sam napravio tu lapsus, radi se na 81 dan prije smrti Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da objavio kuranski ajet, ali on etmentu lekum dinekum. Danas sam vašu vjeru upotpunio. Tako da je početak Islama bio sa šehadetom la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah, i za ovu stvar se veže čovjekova vjera, da čovjek to prizna srcem, jezikom, posvjedoči i u djelima to potvrdi. 66. tačka, wal imanu bi šerai kulliha, i obaveze vjerovati u sve šerijatske propise. Sve. Što podrazumijeva sve što je došlo od naredbi, od zabrana, od kisasa, od hududa, znači od propisa, trgovine, iznajmljivanja, svega što je došlo, svi šerijatski propisa, obaveza je u sve to vjerovati. I naravno u prethodne propise koji su došli u prijašnjim objavljenim knjigama. 67. tačka, وَعَلَمْ أَنَّ شِرَاءَهُ وَالْبَيْعَ حَلَالٌ إِذَا بِيعَ فِي أَسْوَاقِ الْمُسْلِمِينَ عَلَى حُكْمِ الْكِتَابِ وَسُنَّةِ مِنْ غَيْرِ أَنْ يَدْخُلَهُ تَغْرِيرٌ أَوْ ظُلْمٌ أَوْ غَدْرٌ أَوْ خِلَافٌ لِلْقُرْآنِ أَوْ خِلَافٌ لِلْعِلْمِ. I znaj da trgovina, kupovanje i prodavanje je halal ako se prodaje na pijacama muslimana shodno propisu Kur'ana i Sunneta, ako se pri tome ne dešava obmana ili nepravda ili prevara ili nešto suprotno Kur'anu ili nešto suprotno znanju. Suprotno znanju podrazumijeva se da se prodaje nešto, da se nobjelodani greška, mahana te robe, jer poslanik sam, kao što znate, sve vrste obmana je zabranio, zato je zabranjena prodaja na neviđeno, zato se traži da čovjek objelodani svoju robu i da je, ako ima kakvi mahana, da kaže, jer kaže Allah poslanik sam, el bej'ani bil hijad ma lam yatafarraqa fa in saddaqa wa buy'a wa in saddaqa wa bayyana burika lahum fi bay'ihima wa in kadzaba muhiqat al barakatu fi bay'ihima. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem hadis koji bilježi Imam Buharija, dva čovjeka, kupac i prodavac, imaju pravo izbora. Ovo je hadis osnova pitanja
izbora prilikom kupoprodaje na jednom mjestu, dok je kupac i prodavac na jednom mjestu imaju pravo izbora da raskinu trgovinu sve dok se ne budu razišli. Kupac i prodavac imaju pravo izbora sve dok se ne raziđu. A kad se raziđu, pa ako budu iskreni jedan prema drugome, jerhamukallah, i budu objelodanili, Allah podari im beričet. A ako budu slagali jedan drugoga, Allah im poništi beričet u njihovoj trgovini. Tako da pijace muslimana, kažemo, trebaju da budu zasnovane na ovako jednom otvorenom radu, a ne suho meso, a gore dobro, a tamam. Ovo je 67. tačka, ovdje ćemo stati, sad dolazi 68. tačka koja govori o strahu i nadi u ibadetu, što zahtijeva malo duže pojašnjenje, pa inša Allah ta'ala, ispade tačno pola, ali eto.